Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti. Moje ime je Tajana Stjepanović. Podizanje čekova prema rečima ljudi iz banaka ponovo postaje sve učestalije, bar kada je reč o Subotičanima. Sa druge strane, trgovci kažu da još uvek čekovi nisu najpopularniji, jer se ljudi pre svega odlučuju na kupovinu za gotovinu ili putem platnih kartica. Prema istraživanju udruženja banaka koje je rađeno prošle godine, čekovi imaju i pozitivnih, ali i negativnih strana. Prema tome, osoba sama treba da odluči da li joj se čekovi isplate ili ne. U Komercijalnoj banci kažu da se posljednjih mjeseci broj klijenata koji uzimaju čekove povećao. Minimalni iznos čeka koji može da se podigne je 500, dok je maksimalni iznos 5000 dinara. Subotičani koje smo anketirali kažu da ne koriste čekove, ali da znaju mnoge koji često kupuju na taj način. Ne koristim. Pa mislim da je to nepotrebno, da se građani zadužuju puno, posebno da mnoge trgovačke kuće daju odloženo i do 6 mjeseci. I onda kad dođe taj period, stižu čekovi sa svih strana, to je moja pretpostavka, verovatno, pošto je naš narod i nema sredstava za život i još na takav način se doprinese da se još više zaduži. Pošto sam privatnik, ne koristim. Ali čuo sam zato da se dobra stvar, moji radnici koriste to, tako da jeste. Dobro je. A šta misle, zašto je to povoljno, zašto je to dobro za građane? Pa ima odloženo plaćanje, jel? Čujem da na 3 mjeseca ideš pazariš, pa 3 mjeseca, ko neki kredit, jel? Mada to jednom treba platiti svakako, ali dobro je. Ne znam ni sama, najjednostavnijim je knjižica, podignem i uđem u radnju i gotovo. Udruženje banaka prošle godine radilo je istraživanje oko prednosti i nedostataka čekova. Kao prednosti čekova navedeni su odloženo plaćanje bez kamate, minimizirana mogućnost ulaska u nedozvoljeni minus, neevidentiranje kao zaduženje u kreditnom birovu, neplaćanje članarine i naknade za korišćenje. Dok je kao nedostatak čekova navedeno to što manji broj trgovina prihvata čekove radi odloženog plaćanja, ne tretiraju se kao gotovina i nije moguće ostvariti popuste pri plaćanju, ograničenja u mogućnosti dobijanja čekovnih blanketa u banci, nemogućnost korišćenja za plaćanje putem interneta, kao i veća mogućnost zloupotrebe. Bilo je zatišlje, možda pre par godina nije se davao na rate, međutim sad je ponovo počelo, znači sa kupovinom robe na odloženo, prema tome građani sad sve više traže čekove i naravno mi im izlazimo u susret u skladu sa njihovim mogućnostima tekućem računom. U preduzeću AD Trgopromet kažu da već 10 mjeseci daju odloženo plaćanje na čekove i to na 90 dana. Za prva 3 mjeseca ove godine učešće čekova iznosilo je do 3,5%. Ranije, kada je plaćanje bilo do 60 dana, taj postotak bio je još manji i iznosio je do 2,5%. Što se tiče supermarketa 024, znači najveće učešće jeste u prometu jeste gotovine, a zatim idu platne kartice. Znači čekovi su tu nešto manji procenat zauzimaju. Što će reći da jeste sve više učešće platnih kartica u ukupnom prometu, ali gotovina za sada zauzima čak do 70%. Građanima ostaje da sami izaberu instrument plaćanja koji im više odgovara. Pretpostavlja se da će štediše radije odabrati čekove, a oni kojima je potrebno malo više komfora ili odloženog plaćanja na duže rokove, ostaje da potraže kreditnu karticu koja najviše odgovara njihovim potrebama. Zaključuje se u istraživanju Udruženja banaka Srbije. Stres i nepravilna ishrana udruženi sa genetskim faktorima uzrokovali su početak svojevrsne epidemije raka debelog creva. Od njega u Srbiji godišnje oboli oko 3800 ljudi. Lekari, međutim, tvrde da bi se čak u više od 90% slučajeva ova bolest mogla uspešno izlečiti ukoliko bi se otkrila na vreme. U našoj zemlji sprovodi se nacionalni program za ranu prevenciju kolorektalnog karcinoma, odnosno screening raka debelog creva. Od skoro u Subotici postoji i udruženje građana Urilkos koji okuplja pacijente koji nose stoma kese.
Karcinom debelog creva drugi je na listi učestalosti malignih tumora digestivnog trakta. Opasnost od ovog raka posebno je povećana nakon 45. godine života, a podjednako napada i muškarce i žene. Rak debelog creva razvija se godinama, često mu prethodi razdoblje prekancerogenih promjena sa polipima koji obično ne izazivaju nikakve tegobe. Po rečima doktora Branka Miljačkog, kao simptomi ove bolesti mogu se javiti krv u stolici, povišena telesna temperatura, gubitak telesne težine kao i nadimanje. Treba otkriti bolest pre ispoljavanja, odnosno pre pojave simptoma. U tom cilju sada se poziva 60. godište na screening, pa i nešto starija godišta, tako da dužnost bi bila svakog pojedinca da se na ovaj poziv odazove. Pregledi se rade kod lekara opšte prakse i oni su sad dosta pojednostavljeni, praktično ne zahtevaju neku restriktivnu dijetu kao što je to bilo ranije i veoma su pouzdani. Uzroci raka debelog creva nisu u potpunosti poznati. Postoje genetske predispozicije za dobijanje ove bolesti, ali se on nasleđuje samo u malom procentu slučajeva. Po rečima lekara, uzrok može biti i pogrešna ishrana, odnosno unos velikih količina crvenog mesa i začinjene hrane. Zbog toga je pravilna ishrana veoma važna za prevenciju ove bolesti. Lekari savjetuju dovoljno fizičke aktivnosti, ishranu bogatu voćem, povrćem, ribom i piletinom, izbjegavanje gojaznosti i unošenje crvenog mesa više od 2 puta nedeljno. U cilju pružanja podrške osobama koje nose stomu u Subotici je osnovano i udruženje građana Urilkos. Pacijenti koji nose stomu i koji nose anus kese i tako dalje, ništa manje nisu vredni nego ostali građani što su. To je jedno stanje kojem treba prilagoditi način življenja. Prema tome, kako i na koji način živjeti sa stomom, to je jedan od ciljeva naših da se edukuju pacijenti. Zatim, kako i na koji način se hraniti da bi se moglo normalno živjeti sa stomom, a isto tako ovaj cilj je da se družimo. Sastanci udruženja Urilkos održavaju se svakog četvrtka od 15 do 17 časova u sali broj 5 Nove opštine. Sastancima često prisustvuju lekari i psiholozi koji pokušavaju da odgovore na brojna pitanja sa kojima se suočavaju obolele osobe. U Sarajevu je održana 6-dnevna obuka novinara na temu izveštavanje o pitanjima vezanim za životnu sredinu u regionu jugoistočne Evrope. Organizator je bio Medija centar Sarajevo i Euroconsult Mott McDonald, a učestvovalo je 32 novinara Srbije, Bosne i Hercegovine, Albanije, Crne Gore i Makedonije. Cilj obuke je bio produbljivanje ekološke svesti u regionu, a bile su zastupljene teme o vodama, otpadu, klimatskim promjenama, održivom razvoju. Novinari imaju zadatak da napišu istraživačke priče na zadate teme i 6 najboljih će prezentovati svoje priče u Beogradu, a pisac najbolje priče ide na studijsko putovanje u Holandiju. Planina Bjelašnica se nalazi u središnjem delu Bosne i Hercegovine, smeštena jugozapadno na udaljenosti od 25 km od Sarajeva. Do nje je planina Igman, a pored se nalazi selo Umoljani na visini od 1360 metara. Zimi u selu živi oko 8 ljudi, a na proleće pojedinci se vraćaju pa ih ima 30 domaćina. Bave se organskom poljoprivredom. Dobro su turisti zainteresovani, samo nema još, nije opština, malo se tu žalimo na opštinu, nema dovoljno nekakvi, na primjer, kako bi da kažem, neko da dođe da posavjetuje, jer ovdje ima dobra priroda, netaknuta priroda, pećine, putevi, brda, sve to zdravo, prije što kažu milijardu godina da je takvo. Da bi se razvijao ekoturizam, bitno je uključiti lokalnu zajednicu, privatni i vladin sektor, kao i nevladine organizacije. Bez obzira o kojoj zemlji jugoistočne Evrope govorimo, država bi trebalo da se ozbiljnije posveti ekoturizmu, kaže aktivista za životnu sredinu Tim Clancy. Privatni sektor je ipak lokomotiva za razvoj, gdje pogotovo u zemlji tranzicije, kao vidimo jugoistočna Evropa, vlade su više kočnica nego lokomotiva. Privatni sektor ipak malo se bolje razumije kako treba stimulisati lokalna ekonomija i mislim da bez te ti 3, 4, 5 faktora održivost ne postoje. Problemi stanovnika iz svih bivših republika Jugoslavije su slični. Bilo da se bave organskom ili konvencionalnom poljoprivredom, nemaju dovoljno poticaja od strane države i zbog toga im je život izuzetno težak. Budućnost je u ekoturizmu, ali za to treba država da izdvoji određeni novac, kažu poljoprivrednici.
Sa Bjelašnice za Jueko televiziju, Sandra Iršević. Generalni projekat za izgradnju regionalne deponije prošao je reviziju u Novom Sadu. Sljedeći korak je da Skupština grada usvoji odluku o izgradnji regionalne deponije, koja treba da se radi u saradnji sa postojećim gradskim deponijama u opštinama Senta, Čoka, Kanjiža, Mali Iđoš, Bačka Topola i grad Subotica. Najpogodnija lokacija za izgradnju regionalne deponije je na Bikovačkom putu, 2 km udaljena od naselja Orom. Stanovnici Bikova i Oroma ne žele u svojoj blizini deponiju, jer im niko nije objasnio da li će njena izgradnja da negativno utiče na okolinu. U mesnim zajednicama Bikovo i Orom kažu da ih niko nije upoznao sa planom izgradnje regionalne deponije. Ne žele deponiju u blizini jer ne znaju da li će imati negativni uticaj po okolinu, kao i na same salaše. Pa zvanično mesna zajednica Bikovo nije nikakav dobila dopis od opštine, odnosno od grada. Tako da uopšte nismo upoznati. Jedino imamo neke informacije sa strane, tako reći, što čujemo, ali su ljudi, tako reći, revoltirani na to. Znači, smeće 6 opština da se donese na Bikovo, na najplodniju zemlju. Jer ako sad gledamo, to je ipak u blizini sela, to je u blizini puta ovog asfaltnog što ide od Oroma prema Subotici. Ako gledamo kako je sad kritično stanje baš na ovom putu od Gabrića prema Oromu ili od Velebita jedan deo prema Oromu, pa to će verovatno uzrokovati i pojačani saobraćaj, pa onda ne znamo kakve će biti posljedice rada na životnu sredinu sela, pa to sad je sad veliko pitanje. Ali ja mislim, rano je sad išta reći, stvarno nismo ni mi upoznati, a ni građanstvo nije. U preduzeću regionalna deponija objašnjavaju da je generalni projekat prošao reviziju. Kada lokalni parlament Subotice usvoji odluku o izgradnji deponije, trebalo bi da se krene sa izradom plana detaljne regulacije i izradom tehničke dokumentacije. Uskoro će se održati skup građana u mesnoj zajednici Orom, pošto je Orom najbliže naselje lokacije koja najviše odgovara za izgradnju regionalne deponije, a to će se naravno desiti još pre nego što se predlog odluke u izboru lokacije iznese na Skupštinu grada Subotice. Tako da građani su upoznati, a sa sadržajem generalnog projekta i prethodne studije opravdanosti će se upoznati detaljnije sad u buduće u kratkom roku. Izgradnja kompletnog objekta sa reciklažnim centrom košta 30 miliona evra. U regionalnu deponiju će se donositi otpad 6 opština od 267.000 stanovnika, koji godišnje proizvedu oko 80.000 tona otpada. Svaka opština će imati po jednu transfer stanicu i sabirni centar, a Subotica 3 sabirna centra. Sama izgradnja objekata ne bi trebalo da traje duže od godinu dana, ali problem je pribavljanje dokumentacije na koju se potrošilo već skoro 3 godine, a da se nije pomaklo od početka, odnosno određivanja lokacije. Međunarodni dan zaštite od buke u centru Subotice je u prepodnevnim satima prošao tradicionalno bučno. Na osnovu analiza sa 10 mernih mesta Subotica ima povećan nivo buke, ali se ne razlikuje preterano od ostalih gradova sa 100.000 stanovnika u zemlji po ovom pitanju. Za sada nije poznato koliki je tačan broj stanovnika koji je izložen buci, ali je poznato da su najugroženiji oni Subotičani koji žive u uskim ulicama duž saobraćajnica gde su kuće u nizu. Najveća buka u gradu vlada na putu Jovana Mikića. Dnevna buka ovde iznosi do 67 decibela, a u toku noći i do 60 decibela. Osim ove, buka je merena i na još 9 lokacija u gradu, a kao osnovni razlozi za visoke decibele prepoznati su položaj glavnih gradskih saobraćajnica kao i frekvencija saobraćaja tokom celog dana. Pa automobili i motori. Pa meni ne smeta jer ja retko dolazim u grad, ali... No, mislim, ko ovde živi, to njima je malo nezgodno. Naročito odavde, ovog ćoška do fakulteta, to je užas. To je užas, jer tamo biciklistička staza, pa pešačka i odmah automobili, to je strašno. Prave najveći ovim ogromnim motorima. Oni se maltene u centru grada i življavaju.
U Odeljenju za merenje buke Zavoda za javno zdravlje raspolažu sa merenjima iz prošle godine koja pokazuju da je nivo buke u stambenim zonama tokom dana viši od 5 do 15 decibela, a noću i do 20 decibela. Izmerene vrednosti komunalne buke na svih 10 mernih mesta u stambenoj zoni prelaze dozvoljeni nivo buke i ne odgovaraju standardu. Osnovni razlozi povišenih nivoa buke na velikom broju lokacija su položaj glavnih gradskih saobraćajnica i povećana frekvencija saobraćaja tokom čitavog dana. Najugroženija mesta bukom za stanovništvo predstavljaju uske ulice duž puta gde se nalaze kuće u nizu. U odnosu na ostale gradove sa 100.000 stanovnika, Subotica, iako ima povećane nivoe buke, spada u gradove sa prosečnim akustičkim opterećenjem. Na mernim mestima gde su prekoračenja veća od 10 decibela stanje je nepovoljno jer je nivo buke toliko visok da onemogućava odmor ljudi, a naročito noću i u letnjim mesecima. U poslednje dve godine nivo komunalne buke u gradu stagnira, ali je neophodno preduzeti određene korake kako bi se sanirale posledice koje buka ostavlja na stanovništvo. 1. maj na Paliću je prvorazredna turistička manifestacija kojom se zvanično otvara turistička sezona. I ove godine na Paliću će da bude predstavljen veliki Luna park, bazar rukotvorina i vašar starih zanata, kao i poseban program za mlade Trench Town. Biće organizovani i razni sportski i kulturno-zabavni sadržaj koji decenijama privlače veliki broj posetilaca. 1. maj na Paliću je turistička manifestacija koja traje dva dana, a kojom će zvanično biti otvorena 165. turistička sezona. Tada Palić postaje veliki Luna park, restoran sa bezbroj roštilja i kotlića i bazar rukotvorina. Ove godine je organizator preduzeće Park Palić. Interesantno je to da smo angažovali studente i omladince da budu na info punktovima, kojih će biti ukupno 4 na duž šetališta, gde će se moći dobiti sve turističke informacije, gde će se prezentovati naši turistički proizvodi i sve ostale informacije će takođe i pomoć moći dobiti na tim punktovima. 1. maja biće i nekoliko koncerata. Na Muškom štrandu će se održati koncert od 16 do 19 časova na kome će nastupiti Gabor Lenđel i druge grupe. 2. maja u isto vreme održat će se koncert pop muzike na letnjoj pozornici gde će nastupiti Kati Kovač i Tamara Benčik. Rešio sam ovog puta da samo subotički bendovi budu ti koji će nastupati i to sve mladi bendovi pored nas koji smo malo stariji. Tako da mogu da najavim da će nastupati 3 ispod nule, grupa Bypass i Jolana Brown i naravno mi, Retro Party. Na liniji broj 6 polasci autobusa Subotica Trans će biti pojačani, kao i polasci šinobusa i vozova za Palić. Samo sa propusnicama moći će se parkirati u ulici Jožefa Hegediša i Splitskoj aleji na parkingu kod Male gostione. Karavan bezbedne vožnje Roadshow Vojvodina boravio je u Subotici. Subotica je jedan od 9 gradova koje će karavan posetiti u toku 3 sedmice. Tokom ove manifestacije građani su u mogućnosti da osete opasnu vožnju i testiraju svoje vozačke sposobnosti. Organizatori Roadshow Vojvodine su Nacionalna vozačka akademija i DDOR Novi Sad. Glavni uzrok velikog broja saobraćajnih nesreća u Srbiji je brzina vožnje. Iako poštuju saobraćajne propise, građani koje smo anketirali kažu da se ne osjećaju bezbedno u saobraćaju. Izuzetno se trudim da poštujemo nove propise i učešće u saobraćaju i apelujem i na vozače, a i na sve učesnike u saobraćaju da zaista obrate pažnju na svoj život. U svakom slučaju, nikoga bolje ne može sačuvati nego vi sami sebi. Koliko mogu poštujem, ja otprilike poštujem. Otprilike, što to znači? Pa dobro, možda nekada nešto baš i ne 100%, ali otprilike da, trudim se da poštujem. Ne, uglavnom, izvini, ali zbog žena vozača. Pošto u Beogradu je nemoguće voziti ako se poštuju saobraćajni propisi. Polaznici Nacionalne vozačke akademije, koja je organizator ove manifestacije, su lica koje već posjeduju vozačku dozvolu B kategorije. Potreba za dodatnom obukom koja garantuje bezbednu vožnju javila se jer rezultati sprovedenih istraživanja pokazuju da 67% ljudi koji su izašli iz autoškole nisu nikada naglo zakočili, kao i da bi samo 8,7% ljudi, ako bi izašli ponovo, položili vozački ispit.
Tokom manifestacije koja se organizuje na trgovima gradova u Vojvodini, građani pod kontrolisanim uslovima na spravama navak mogu proći kroz razne opasne situacije, a u specijalnim simulatorima mogu da osete čeoni sudor, prevrtanje vozila i nauče tehnike upravljanja vozilom. Obično ljudi nisu svesni koliko mnogo pomaže sigurnosni pojas. To će imati danas prilike da vide na našem simulatoru čeonog sudara, gdje simuliramo čeone sudare od samo 5, 7, 9 ili 12 km na sat po želji kako ko želi, kolikom snagom želi da doživi frontalni sudar, ali već i pri onoj najmanjoj brzini udar je dovoljno veliki da mislim da svako ko jednom prođe ovaj naš simulator, posle toga obavezno do kraja života vezuje pojas. Na ovom simulatoru tehnike upravljanja organizovali smo i takmičenje gde za najboljeg prolaznika, znači se ono s onim ko budemo najbolje prolazno vreme, obezbeđena je i nagrada, to je besplatni početni trening u Navak nacionalne vozačkoj akademiji u Subotištu pored Pećinaca. Sada znam da ću uvek kada sednem u automobil prvo vezati pojas. Za Jueko televiziju, Ivana Radinović. Subotica je do sada po osnovu prekogranične saradnje privukla najviše sredstava Evropske unije od svih gradova u Vojvodini. Na ovaj način realizovani su projekti vredni preko 1 000 000 evra, čulo se na konferenciji Partnerstvo i saradnja u regiji, alat za efikasno korišćenje sredstava Evropske unije, koja je u organizaciji grada Subotica održana u Velikoj većnici gradske kuće. Na konferenciji su dominirale teme posvećene značaju saradnje između činilaca lokalne samouprave, susednih samouprava kao njihove prekogranične saradnje sa susedima. Subotica je na poslednjem pozivu za program prekogranične saradnje konkurisala sa 19 projekata, a koji će od njih biti odobreni i u kom iznosu znaće se za nekoliko nedelja. Grad Subotica u prekograničnoj saradnji sa Mađarskom već 3,5 godine ima mogućnost da koristi sredstva iz IPA programa Evropske unije. Do sada je u Subotici po ovom osnovu realizovano 9 projekata ukupne vrednosti između 1,2 i 1,3 miliona evra. To predstavlja trećinu sredstava koja su u ovom programu bila namenjena Vojvodini, a samim tim najveći deo sredstava je realizovan upravo u našem gradu. Jedan od najuspešnijih projekata uopšte je bio projekat koji je radio Zoološki vrt. Svi sugrađani su mogli da vide i, da kažemo, onaj materijalni deo svega toga, odnosno zgradu koja je izgrađena, mali kongresni centar ili edukativni centar u Zoološkom vrtu. Sjajne projekte imala, recimo, i srednja tehnička škola. Kompletan studij izvodljivosti i projektna tehnička dokumentacija za drugu kasarnu. Grad Subotica sa pažnjom prati stepen otvorenosti evropskih predpristupnih fondova kao što je IPA program, u zavisnosti od stepena približavanja zemlje Evropskoj uniji. I ne samo to, grad se trudi da maksimalno iskoristi i druge fondove koji stoje na raspolaganju, bilo da su u pitanju pokrajinski, republički ili prekogranični, bilo da su u pitanju evropski. Da se napravi putem ovakvih konferencija jedna informisanost ljudi koji se time bave, do kog stepena, koji nivo projekta, kakve projekte možemo rešavati, da mi kada kreiramo budžet kao što smo i ove godine radili, ovo nemojmo raditi iz lokala, ovo ćemo raditi iz fonda za kapitalno ulaganje, ovo možemo dobiti od ministarstva, nemojte da planiramo da zarobljavamo sredstva na dva mesta. Dakle, jedna od standarda koje treba u perspektivi izgraditi jeste i projekti IPA projekti, drugi projekti kojima možemo pristupiti i da na neki način pokušamo neke probleme glavne da definišemo u budućnosti. IPA programi prekogranične saradnje su samo jedan vid korišćenja predpristupne pomoći Evropske unije. Do sada je u Vojvodinu na ovaj način investirano oko 4 miliona evra. Kada Srbija postane zemlja kandidat za članstvo u Uniji, na raspolaganju će biti i program regionalnog razvoja. Da bi lokalne samouprave bile spremne za korišćenje tih sredstava, potrebno je da se udruže putem zajedničkih projekata, a ovakve konferencije služe da im pruže informacije na koji način da to urade kvalitetno i efikasno. Program regionalnog razvoja koji finansira delegacija Evropske unije upravo je namenjen pomoći opštinama da u zajedničkoj saradnji i partnerstvu među različitim opštinama dovedu do projekata koji treba da povećavaju zapošljavanje, s obzirom da je nezaposlenost viđena kao jedan od najvažnijih problema u svim gradovima i opštinama u Vojvodini pa i celoj Srbiji. Novi raspis prekograničnog IPA programa saradnje vredan je oko 16 miliona evra. Subotica je kandidovala 19 projekata, a jedan od većih je otvaranje novog graničnog prelaza kod Bačkih vinograda. Rezultati, a samim tim i novac koji će biti odobren za subotičke projekte, biće poznati za nedelju do 2 dana.
Nezavisni sindikat prosvetara Vojvodine na sastanku povodom globalne nedelje aktivnosti izneo je ključne probleme u obrazovanju, ali i probleme oko zarada i standarda zaposlenih. Ove godine globalna nedelja aktivnosti pod nazivom Prvi cilj – obrazovanje za sve, u kojoj učestvuje sindikat učitelja širom sveta, zahtevaće od donosilaca odluka da obezbede prioritet za finansiranje obrazovanja. Jedan od ključnih problema obrazovanja u Srbiji koje je sindikat naveo jeste nepostojanje strategije razvoja obrazovanja, dok je kao dodatni problem naveden nepismenost građana zbog nedovoljnog nacionalnog dohotka za obrazovanje. U sindikatu napominju da se niko u državi ne bavi pitanjem kakvo obrazovanje želimo, šta je njegova svrha, kao i kakvim tehničkim i intelektualnim potencijalima raspolažemo. Osim toga, ne zna se tačno koliko zaposlenih prosvetara u Srbiji ima i koliko je njih na platnom spisku. Ono što je najveći problem u obrazovanju kod nas, ne samo sada, trenutno, nego i unazad desetine godina, jeste zato što nemamo precizno određenu strategiju obrazovanja koja je kod nas na slepom koloseku. Kad bi se strategija u sistemu obrazovanja odredila, kad bismo znali šta su ciljevi obrazovanja, mi možemo da ukazujemo na probleme i da tražimo socijalni dijalog sa vlastima, a vrlo često je to teško. Pored svih navedenih problema, prosvetari kažu da nisu zadovoljni njihovim standardom. Prosečna zarada u decembru prošle godine iznosila je 36.307 dinara, što je za 1,3% niže od proseka plate u Srbiji, a čak za 5.500 dinara manje od prosečne potrošačke korpe. Statistika govori da zaposleni u obrazovanju imaju daleko najviši nivo obrazovanja, jer čak 62% ima sedmi stepen obrazovanja, ali da to nije bio dovoljan razlog da zarade u obrazovanju budu pristojnije. U stručnom obrazovanju sa drugim delatnostima upoređujući, naše plate su niže od 40 do 120%. Ako to uporedimo sa zemljama bivše SRJ, samo Makedonija je ispod nas, dok je recimo Hrvatska, a čak i Slovenija, čak i u Sloveniji sa trostruko većim prosečnim zaradama. Ako već moramo da spominjemo Evropu, jer deo smo nje na neki način, od 5 do 10 puta imaju veću zaradu naše kolege u evropskim zemljama. U sindikatu kažu da treba sve učiniti da se što pre donese zakon o platama na bazi platnih razreda kako bi se stvorili uslovi za nagrađivanje onih koji postižu bolje rezultate rada. Oni navode da zarada u narednih 5 godina ne smije biti niža od 10 do 15% godišnje pod uslovima da inflacija i kursne razlike ne budu veće od 10%, jer bi se samo tako obezbedio minimalan rast realnih zarada. Na Paliću je otvorena 10. međunarodna konferencija o elektronskoj trgovini i elektronskom poslovanju e-trgovina 2010. Konferencija je okupila oko 300 učesnika iz oblasti informacionih tehnologija, a bit će predstavljeno 60 radova. Ministarka za telekomunikacije Jasna Matić je prilikom otvaranja konferencije istakla da je ovo godina elektronskog poslovanja i da se sve više preduzeća odlučuje za ovaj vid poslovanja. Konferencija se održava 3 dana i bit će reći o popularizaciji elektronskog poslovanja u Srbiji. Novi zakon o elektronskoj trgovini štiti potrošače od agresivnog reklamiranja proizvoda i usluga. Potrošači su zaštićeni propisom o obaveznim podacima koje je privredni subjekt dužan da im o sebi u svakom momentu stavi na raspolaganje. Jedna od tema bit će i internet i mediji u Srbiji juče, danas, sutra, gde će se raspravljati o aktualnoj krizi medija i primjeni interneta kao kanala za plasiranje vesti. Mi sada imamo tri elektronska potpisa, odnosno tri kuće koje su ovlašćene za izdavanje elektronskog potpisa. Jedan od njih je Ministarstvo unutrašnjih poslova, što je element koji treba da dovede do suštinskog preokreta u elektronskom poslovanju uopšte i naravno da se to reflektuje i na elektronsku trgovinu, samim tim što je to dostupno svim građanima, potpuno je besplatno i procedura je vrlo jednostavna. Kupovina preko interneta je jedan od najpovoljnijih načina kupovine iz celog sveta, pa i naše zemlje bez ograničenja. Ministarstvo trgovine i usluga je izdalo vodič za kupovinu preko interneta i strip kako bi ovaj vid kupovine približio potrošačima. Smo postali svesni da koliko god želimo da razvijamo elektronsko trgovanje, oni koji trebaju da najviše budu uključeni u sve to, znači naši potrošači zaista malo znaju. I krenuli smo od trivialnih stvari, zajedno sa profesionalcima iz te oblasti, napravili smo vodič za kupovinu preko interneta, napravili smo
nešto što je prilično razumljivo svima, strip koji smo insertovali u dnevne novine gdje smo bukvalno krenuli korak po korak. Organizator e-trgovine 2010. je agencija e-trgovina Novi Sad, PR partner ovogodišnje e-trgovine je agencija Blumen Group Beograd. Konferencija se završava 23. aprila. 10. po redu regionalni muzički festival Trenchtown bit će održan od 30. aprila do 2. maja u šumi Nadomak Palića. Na dve bine bit će predstavljeni najznačajniji aktuelni regionalni bendovi i DJ-evi, a festival će obogatiti i veoma interesantan prateći program koji će po rečima organizatora Etno Kamp na 3 dana učiniti najzabavnijom šumom na svetu. Tokom dana posetioci će moći da prate promocije knjiga i izložbe kao i da učestvuju u debatama, dok je večer rezervisano za bogat muzički program. Organizator festivala je i ove godine Fondacija Fokus. Programski zadaci ovog 10. po redu Trenchtown festivala jesu kulturno povezivanje u regionu kao i predstavljanje autentičnog muzičkog izraza kroz afirmaciju koncepta omladinske kulture. Mesto održavanja festivala ukazuje da je i ovoga puta light motiv festivala afirmacija zaštite životne sredine. Najzanimljivije jeste da će ove godine naš festival obeležiti velika imena regionalne muzičke scene. Mi nemamo tendenciju da postanemo veliki komercijalni festival, jer smatramo da je za našu lokalnu zajednicu pre svega potrebno da pratimo ono što se dešava u regionu i oko nas i da dajemo priliku i subotičkim, odnosno lokalnim muzičkim autorima da iskažu svoj talent. Muzički program će se odvijati na dve bine. Na velikoj bini nastupit će Sunshine, Psihomodo Pop, Darkwood Dub, obojeni program, Airi Mafija, Lolo Brigida, Port Royal, Zoster i Veliki prezir te sound sistemi zemlje i inostranstva. Prateći program ove godine nazvan Kultur Fitness program sadrži dnevne kreativne aktivnosti i večernje kulturne programe kao što su žonglerske i likovne radionice sa besplatnim učešćem te interaktivne prezentacije omladinskih i nevladinih organizacija iz regiona, izložbe, književne večeri i predavanja. Za 3 dana festivala unutar, kao i na zidovima Etno kuće, imati priliku da vidimo 2 izložbe. Izložba u samom prostoru Etno kuće je zapravo izložba najnovijih radova Gerila Art kolektiva iz Subotice. To su mladi subotički umetnici koji će predstaviti svoje vizualne radove i trodimenzionalne. Kao i zanimljivu kolektivnu izložbu Mladi majmuni zaposedaju grad po izboru kustosa i slikara Mihaela Milunovića. Kao i svake godine, za posetioce festivala obezbeđen je besplatan autobuski prevoz. Neponovljivi deo Trenchtown iskustva je festivalski kamp koji je ove godine nešto proširen te predviđa mesto za 700 šatora. Ulaznice se mogu kupiti u knjižari Plato kao i preko sajta www.geekstix.com. U četvrtak je obeležen Dan planete Zemlje. Prvi put pre 4 decenije, 22. aprila 1970. godine, obeležen je prvi dan Zemlje i smatra se početkom modernog ekološkog pokreta. To je bio dan mirnih, masovnih demonstracija miliona ljudi širom Sjedinjenih Američkih Država koji su tražili od vlasti da usvoji programe za čišćenje i očuvanje životne sredine. Klimatske promjene su u fokusu ovogodišnjeg obeležavanja Dana Zemlje. Gradsko odeljenje za zaštitu životne sredine za narednu sedmicu lokalne samouprave je pripremilo program zaštite i unapređenja životne sredine u okviru koga su predviđene brojne aktivnosti na poboljšanju stanja okoline. Reč je o poboljšanju i unapređenju sistema upravljanja otpadom, završetku studije o izmuljavanju i remedijaciji mulja jezera Palić i Ludoš, kao i pošumljavanju Subotice. Projektno-tehnička dokumentacija koja nedostaje da bi se nastavila sadnja vetrozaštitnih poseva u fazi je naručivanja, te se veće akcije podizanja zelenila na atarskim putevima očekuju u jesenjem periodu. Osim toga, stručnjaci Zavoda za urbanizam pripremaju projekat ozelenjavanja javnih zelenih površina u gradu sa katastrom zelenila, ali kojim bi se pre svega uspostavio jedan planski odnos između postojećeg i potrebnog procenta ozelenjenog prostora i stvorio umrežen sistem uličnog zelenila, šumskog zelenila, rekreacionih celina i poljoprivrednih zaštitnih poseva.
Povodom Dana planete Zemlje promovisan je Info-ekocentar. Građani mogu da se jave utorkom i četvrtkom od 9 do 12 časova u kancelariju 226 koja se nalazi na drugom spratu gradske kuće ili putem telefona 626 761. Pitanja i predlozi o poboljšanju ekologije grada mogu da se šalju i putem maila na adresu životnasredina@subotica.rs. I jeste zamisao Info-ekocentra da pomaže, znači, u ovom momentu kada je ekonomska kriza, kada se ne mogu zapošljavati ljudi, da mi kroz, uz podršku, znači, naših donatora, budemo taj jedan dio vezan za informisanje, za edukaciju koji je neophodan svakoj službi, pa i ovo je. Gradska uprava za životnu sredinu je povodom Dana planete Zemlje raspisala konkurs za najbolju eko poruku koja ne treba da sadrži više od 6 reči i prijave se primaju do 1. juna. Najbolje ekološke poruke bit će proglašene 5. juna na Svetski dan životne sredine, a nagrade su sadnice. Na dan građevinskog fakulteta ova visokoškolska ustanova dobila je i zvanično akreditaciju za rad od strane Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje. Akreditacija se odnosi na osnovne master i doktorske studije, a svečanost na fakultetu iskorištena je za dodelu diploma svršenim građevincima koji su položili diplomski rad u prethodnih godinu dana. Dekan fakulteta profesor dr. Dragan Milašinović rekao je da je dobijena akreditacija jedna velika obaveza koje moraju svi da se pridržavaju kao i da ispune sve njene obaveze. Proces dobijanja akreditacije nije bio lak i na novi način studiranja privikavaju se još uvek i profesori, ali i studenti. To se može uraditi sa dva osnovna koraka o kojima će ovdje biti riječi, ali ja ću samo kratko. Trogodišnje studije koje ovaj fakultet imao na početku svoga postojanja izgleda da su u lošem smislu zatvarane, trebale su ostati. Jer trogodišnji studij građevinarstva, arhitekture o kojoj razmišljamo trebao bi biti praktično jedan prelazni period. I na tome sada radimo, a drugi akcenat stavit ćemo na ideju koja je došla iz novog zakona koji treba da se usvoji, a radi se o obrazovanju ljudi koji već rade. Pokrajinski sekretar za obrazovanje Zoltan Jegeši najavio da će se naredne nedelje u vladi Srbije naći na usvajanju upisne kvote za narednu studijsku godinu. Ukoliko se one usvoje, ni jedan fakultet u Srbiji neće moći da upiše više studenata nego što je to propisano akreditacijom. Osim toga, vršene su neke promjene ka zanimanju koja se smatraju da su najpotrebnija u našem društvu. Mislim da građevinski fakultet ovdje spada u tu grupu prema kojoj treba da se izvrši orijentacija i ako dozvolite da iskoristim prisustvo javnosti, da nekako pošaljemo poruku da struka koja se ili struke koje se ovdje realizuju i osposobljuju, gdje se mladi osposobljuju za ove struke, jeste nasušna potrebna ove zemlje. Svečanost dodele akreditacije upriličena je još jednim događajem. 49 studenata koji su diplomirali u proteklih godinu dana nakon svečanog govora dekana fakulteta i pokrajinskog sekretara primili su diplome. U organizaciji Zajednice za pomoć zavisnicima Hosana juče je održana tribina na kojoj je predstavljen novi časopis i upoznati prisutni sa dosadašnjim radom. Tribina je održana u amfiteatru Otvorenog univerziteta, a bila je namenjena zavisnicima, roditeljima kao i svim drugim Subotičanima koji žele da pomognu svojim bližnjima u rešavanju problema narkomanije. Subotičanin, 21-godišnji Nikola Milosavljević, nije bio svestan da je postao narkoman. Prvo je probao alkohol, pa marihuanu, da bi na kraju koristio heroin. U Hosani je 2,5 godine i uspio je da se izbori sa porokom, tako da planira da naredne godine upiše studije. Posle nekog vremena tako sam živeo i dalje i probao sam i heroin. Potom sam tako izlazio napolje, nisam mogao sebe da zamislim da izlazim napolje, da nisam pod dejstvom nečega. Pogrešne zbivanje, pogrešne dešavanje, tamo sam svugde bio ja, nisam znao da pronađem sebe, a i sve sam i više gubio sebe posle toga kada sam se počeo drogirati. Tako da mogu to da kažem da sam gubio svoju ličnost. Roditelji često ne žele da priznaju da su im deca zavisna od narkotika i zatvaraju oči pred problemom.
kaže majka mladića koji je 2 godine u Hosani. Danas je droga lako dostupna i trebalo bi da roditelji više pažnje poklanjaju deci kako bi se što pre suočili sa problemom ukoliko postoji. Taj sam susret ili to neko naše buđenje je bilo ružno, ali pošto je bilo problema sa supom, sa milicijom, onda smo se morali probuditi i pogledati u istini u oči. Na svu sreću imala sam prijatelje koji su bili uz mene i obavestili me za postojanje zajednice i za postojanje Velečesnog Marinka. Uz njihovu pomoć mi smo uspeli smestiti mog sina u zajednicu i evo on je tamo već 2,5 godine, skoro sledeće godine završava zajednicu. Hosana postoji 3 godine. Do sada je po programu moglo da se primi 12, a od ove godine 16 korisnika. Program traje 3 godine i mogu da se prijave svi koji žele da se izbore sa svojim porokom bez obzira na veroispovest. To jednostavno trebamo razmišljati, dakle da oni jednostavno i nisu u mogućnosti, njihova svijest, razumska svijest je zatamljena, jednostavno oni ne mogu doneti samu odluku da uz, jedino ako će bježati od zakona, jedino ako će, ne znam, doći do ruba, onda će se nekako zatražiti pomoć, ali prvenstveno trebaju oni roditelji progutati jednostavno tu tešku prilulu i doneti odluku da želimo pomoći našem sinu i onda se usmiriti i objasnit ćemo im na koji način da svoje dijete ne da natiraju, nego jednostavno primore da uđe u zajednicu. Lista čekanja za ulazak u zajednicu Hosanu kod novog žednika je duga. Humanitarno-terapijska zajednica za pomoć zavisnicima Hosana ima za cilj pomoć svima, osobito mladima, koji su iz bilo kojeg razloga upali u zavisnost, bilo da se radi o drogama, alkoholu ili kocki. Dobitnik 13. po redu tradicionalne nagrade Maslinova grana ove godine je Pokret Gorana Srbije. Nagradu dodeljuje emisija o ekologiji drugog programa Radio Beograda Čekajući vetar. Tim povodom Goranski rasadnik posetili su novinari iz naše zemlje kao i predstavnici Pokreta Gorana Srbije. Na otvorenom univerzitetu svečano je uručena Maslinova grana, nagrada za najveće ekološko priznanje koje se dodeljuje na ovim prostorima za očuvanje, zaštitu i unapređenje životne sredine. U amfiteatru otvorenog univerziteta predsjedniku Pokreta Gorana Srbije uručena je nagrada Maslinova grana. Gorani su proteklih pola veka radili na pošumljavanju zemlje i podizanju vetrozaštitnih pojaseva. Ti ljudi koji su proizveli toliko sadnica za vetrozaštitne pojaseve, za sve druga pošumljavanja, prvo na teritoriji Subotice, a onda sad mogu reći na skoro, te sadnice imamo skoro po celoj Srbiji, zaslužuju da ta nagrada bude tu uručena. To je jedan od glavnih razloga. Inače, aktivnosti tih goranskih zaštitara je velika čast da dobijemo tako priznanje i ponosni smo što 310.000 hektara je za nama, to smo pošumili, to očuvamo, negujemo, proizveli smo preko 100 miliona sadnica, posadili preko 350 miliona sadnica, to je sve ono za što vredi raditi i ovakva nagrada je samo elan za dalji rad. Ekološki magazin Čekajući vetar ustanovio je 1997. godine posebno priznanje društvu, pojedincu ili ustanovi za učinjeno dobro prirodi pod nazivom Maslinova grana. Priznanje se sastoji od plakete i bronzanog reljefa i uručuje se jednom godišnje onome koji u prethodnoj godini najviše učinio na očuvanju, zaštiti i unapređenju životne sredine na prostoru Srbije. Svake godine se formira osmočlani žiri sastavljen od stručnjaka iz ove oblasti i novinara koji prate ekologiju. Da se taj naš žiri svake godine nanovo formira, nijedan član žirija ne zna ko je osim njega u žiriju, tako da nema konsultacije međusobnih, nema navijanja i žiri je većinom glasova odlučio da to bude Pokret Gorana Srbije. Dakle, Maslinova grana se dodeljuje za učinjeno dobro prirodi, a za ovih 50 godina koliko Pokret Gorana Srbije traje, oni su velika dobra učinili prirodi Srbije. Nagrada je dodeljena u Subotici jer Goranski rasadnik spada u jedan od najvećih i najlepših rasadnika u zemlji. Preko 30 novinara iz raznih beogradskih i novosadskih redakcija imali su priliku da se upoznaju sa načinom proizvodnje sadnog materijala i sadnicama koje se proizvode u rasadniku.
Gradonačelnik Saša Vučinić obišao je radove na vađenju šina kod Majšanskog mosta. Posle vađenja planirano je asfaltiranje kompletne raskrsnice prema privremenom rešenju Zavoda za urbanizam. Radovi će se obavljati do 8. maja. U mesnoj zajednici Željezničko naselje kažu da asfaltiranjem raskrsnice kod Majšanskog mosta će se smanjiti broj saobraćajnih nezgoda. Do sada su na tom potezu najčešće stradali biciklisti, a zbog rupa pored šina nanete su i štete automobilima. Ovo čvorište biće rešeno, znači biće regulacija saobraćaja, biće normalni tok i za bicikliste i za sami učesnika saobraćaja i zbog bezbednosti. I mogu da kažem da to je početak radova na teritoriji mesne zajednice Željezničko naselje, što već čekamo dosta dugo, a ja mislim da ćemo uspeti da nadoknadimo ono propušteno što je godinama nije urađeno. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić je obišao radove. Vučinić kaže da asfaltiranjem platoa nakon vađenja šina će se uspostaviti kvalitetniji režim saobraćaja, jer će se postaviti nova vertikalna i horizontalna signalizacija, a bit će zasađen i zeleni pojas. Da ćemo stvoriti i jedan kvalitetniji režim, da kažem, asfalta koji će naravno umanjiti štete, jer ovde, ja mislim, bezbroj automobila ostavilo i svoje amortizere i svoje osovine, konačno će ljudi imati dobar pristup. Ako sagledamo šta su planovi za 2011. godinu, onda vidimo da revitalizacijom, pravljenjem nove regulacije ovog dela uz proboj 51. divizije partizanskih baza, da ćemo kvalitetnije čitava naselja povezati sa glavnim koridorom ili E75 putom. U Direkciji za izgradnju grada mole građane da imaju strpljenja zbog usporene vožnje u tom delu grada i da koriste alternativne pravce. Saobraćaj se neće prekidati, već će parcijalno biti zatvoreni pojedini delovi raskrsnice. Vrednost radova je 4 miliona dinara, a radovi će biti završeni do 8. maja. Za Jueko televiziju, Sandra Išević. Na otvorenom univerzitetu održana je druga tribina pod nazivom Politeja. Na tribini je predstavljena knjiga doktorke Dubravke Stojanović Kaldrma i asfalt, urbanizacija i evropeizacija Beograda 1890. do 1914. O knjizi je pored autorke govorio Mirko Grlica, istoričar i kustos Gradskog muzeja iz Subotice. Urednik i moderator tribine bio je Dušan Torbica. Dubravka Stojanović je vanredna profesorka na Odeljenju za istoriju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Predstavnica je prekretničke nacionalne škole istorijskog mišljenja. Ona smatra da bi istorijski radovi uvek trebalo da imaju konotaciju angažovanog intelektualnog dela. Dubravka Stojanović smatra da se više istoričar ne može samo baviti prošlošću. On ne može više samo sakupljati znanja o tome šta se dešavalo u jednom vremenu, ali to ne ima direktne veze sa sadašnjim vremenom u kome on živi. Poenta čuvene Fevrove izreke o istoriji kao kćeri svoga vremena. Autorka ističe da problemi partijske države, nedostatka konsenzusa oko pitanja usmerenju države za i protiv Evropske unije, kapitala vezanog za političku elitu u našem društvu imaju dugu istoriju. Problem onemogućavanja evropeizacije po njenim rečima nije savremen, on stupa upravo iz nacionalne istorije i kao takav simptom je nezrelosti političke kulture. U knjizi o urbanizaciji i evropeizaciji Beograda od 1890. do 1914. godine dokumentovanim prilozima dokazuje da je tada, kao i danas, sistem upravljanja javnim poslovima bio neracionalan, neefikasan i netransparentan. Iznosi brojne živopisne podatke kao, na primjer, da je rasprava oko uvođenja kanalizacionog sistema trajala celih 35 godina i da je struja preko reda uvedena 20 godina pre kanalizacije. I dalje su po njenim rečima savremeni problemi kao što su problem urbanističkog haosa i divlje gradnje, to da se ulice raskopavaju dva puta da bi se uradile dve stvari i da svaka nova vlast poništava rezultate one prethodne. Ta činjenica da vi ne možete ništa da pomerite, iako se sve zna i svi sve znaju, ili ima nikakve tajne uopšte, i sud zna i svi znaju, opet se ne pomera ništa. I to je, dakle, ta slabost tog društva. Da, jedan od problema ovde je što smo mi niz stvari uzeli sa zapada pre nego što je to društvo imalo ikakve zrelosti da te institucije iskoristi. Problem sputane evropeizacije Dubravka Stojanović vidi u rigidnom stavu elite, nedostatku političke kulture, sprečavanju slobodnog kapitala i u svemoći vlasti. Svemoć vlasti koja je u Srbiji decenijama unazad bila smenjiva isključivo nasilnim, van parlamentarnim putem, stvorila je i odnos prema vlasti i odnos na vlasti koji nije u službi građana.
Bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje nedeljnog pregleda najvažnijih vesti. Ostanite i dalje uz program U Eko televizije. Prijatno veče.